al Shepa je te svakaj drugu rogu, nemojte mi tu fino. Gospodske, možemo se sjetiti. Ajmo oblašte ronac kao dijela. Grad Zvornik pomaže akciju. Tako je, danas je udruženje građana Diviča i predstavnici mjesne zajednice Divič u saradnji sa gradskom upravom su organizovali čišćenje rijeke Drine ovdje na području mjesne zajednice u Diviču. Gradska uprava je dala svoju podršku u ovoj eko akciji i smatramo da je ovo jedan jako pozitivan projekat koji se danas ovdje odvija na Diviču. Kako smo čuli od predsjednika mjesne zajednice, ovo je prva u nizu akcija. Tako je, ovo je nešto što je novo u Zvorniku i nešto što se prvi put dešava i nadamo se da će ovo da postane jedna pozitivna praksa. Koliko će ovo pomoći i ne samo razvoju Diviča, nego i turističke ponude Zvornika? Tako je, sve ovo što se danas dešava predstavlja jednu pozitivnu akciju u smislu turističke ponude da na najbolji mogući način ovaj prostor ovdje koji se nalazi na Diviču prilagodimo predstojećoj ljetnoj sezoni.